U akciji Tokio, u kojoj je na Jahorini uhapšen jedan od najtraženijih evropskih bjegunaca Mladen Samardžija, privedena je i Tijana Tegeltija, bivša supruga Milana Tegeltije, savjetnika predsjednika Srpske Milorada Dodika. Tijanu Tegeltiju su pripadnici MUP-a Srpske zatekli u apartmanu koji je Samardžija iznajmio u jednom od hotela na Jahorini. Samardžija je uhapšen zbog sumnje da je umješan u trgovinu narkoticima, a već duže vrijeme nalazio se u bjekstvu od pravosuđa Slovenije, pa je za njim raspisana potjernica. Nalazi se na listi 50 najtraženijih bjegunaca Evropske unije, a potražuje se zbog izbjegavanja dolaska na sud, pred kojim se protiv njega vodi postupak za organizovani kriminal i trgovinu narkoticima. U okviru istrage pod nadzorom tužilaštva BiH utvrđeno je da je Samardžija nakon bjekstva u BiH, čiji je državljanin, nastavio da rukovodi organizovanom kriminalnom grupom koja se bavi međunarodnom trgovinom drogom na području Evropske unije, Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore, te je samom istragom dokumentovan prevoz i prodaja preko 40 kg kokaina i pola kilograma heroina, saopšteno je iz MUP-a Srpske. Samardžija je i prošle godine hapšen u Palama i tada je bilo poznato da se radi o jednom od najtraženijih bjegunaca, ali je pušten na slobodu s obrazloženjem da ga od izručenja Sloveniji štiti dvojno državljanstvo.